Dobro večer želim, uvaženi gledaoci, pratite Pljevesku hroniku za nedjelju 26. maj. Na samom početku vijesti dana. Mjere naplate poreskog duga daju rezultate. Naplaćeno 1,3 miliona eura, kazao u intervju za TV Vijesti direktor Poreske uprave Sava Laketić. Roditelji da ne brinu, za djecu koje budu upisana u predviđenom upisnom roku, bit će mjesta, objašnjavaju iz javne predškolske ustanove Eko Bajka. Učenici gimnazije i osnovne škole Ristan Pavlović uspješni na Olimpijadi znanja. Od 22. do 29. jula promocija nauke i kreativnih industrija u okviru 5. inženjerske škole nauke. Održan treći po redu skup izvornog pjevanja sa tromeđe. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, mjestimično ima uslova za slabu kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. Poreski dug i dalje raste, pa je na kraju aprila ove godine dostigao 630 miliona eura, oko 90 miliona više u odnosu na godinu ranije. Direktor Poreske uprave Sava Laketić u intervju za TV Vijesti kazao je da mjere naplate koje sprovode u Podgorici od prošlog mjeseca daju rezultate, pa su uspjeli da od 54 kompanije naplate 1.300.000 eura duga, te da će nastojati da takav model primjenjuju i u ostalim gradovima. Kako je kazao direktor Poreske uprave Sava Laketić, u ovoj godini naplata poreskog duga veća je za oko 127 miliona evra u odnosu na prethodnu godinu. Naplata je za nekih 127 miliona veća u odnosu na prošlu godinu i nekih blizu 90 miliona u odnosu na planirani iznos naplate. U procentima gledano imamo dakle 27% više nego prošle godine i nekih 18% više u odnosu na plan. Na pitanje da li se smanjuje ili raste poreski dug u državnim preduzećima, opštinama i preduzećima u njihovom vlasništvu, Laketić je naveo da dugovi dalje rastu i da postoji nekoliko kritičnih opština. Poreski dug svih navedenih pravnih lica i dalje raste, uključujući i opštine. Imamo nekoliko kritičnih opština gdje se, da ih uslovno rečeno kritični, gdje je sa stanovišta poreskog duga, prednjače opštine Rožaje, Ulcinj, Cetinje, Bilopolje i Berane. Već smo se sastali sa četiri opštine, sa predstavnicima četiri opštine, sa liste od ovih pet najvećih dužnika. Nakon što se sastanemo i sa predstavnicima opštine Bilopolje, sa resornim ministarstvom, napravit ćemo, da kažem, jedan plan koji će omogućiti izlazak iz krize i dugovanja. Prema riječima direktora Poreske uprave, fiskalizovana je 31.500 pravnih i oko 7.000 fizičkih lica. Iz uprave su prepoznali veliki dio sive ekonomije kod izdavanja smještaja i u oblasti frizerskih i kozmetičkih usluga. Kada govorimo o fizičkim licima, najčešće se radi o onim fizičkim licima koji rentiraju pokretnu ili nepokretnu imovinu, nekim seoskim domaćinstvima koje se bave ugostiteljskom djelatnošću i sl. Prepoznali smo prije svega da imamo veliki dio sive ekonomije kod izdavanja smještaja i u tom pravcu radimo i sa udruženjem banaka kako bi kroz jedan memorandum o razumijevanju koji će biti potpisan do kraja maja mogli da razmijenimo podatke sa bankama. Dakle, banke će imati pristup podacima Poreske uprave i sa druge strane mi ćemo moći radi utvrđivanja poreske obaveze da pristupimo i podacima kojima raspolažu poslovne banke. Pored toga, kroz saradnju sa Unijom poslodavaca prepoznali smo i sivu ekonomiju u oblasti frizerskoj i kozmetičarskih usluga i također ćemo u saradnji sa njima raditi i na uvođenju ovog dijela sive ekonomije u legalne tokove. Podaci pokazuju da imamo veliki broj, preko 20.000 neaktivnih privrednih društava. Laketić je istakao da u saradnje sa Ministarstvom financija rade na izradi fiskalne strategije koja bi trebala da bude gotova do kraja juna i dodao da ne očekuju nove namete za privredu i građane. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata dogodile su se 22 saobraćajne nezgode u kojima je jedna osoba teže, a 13 je lakše povrijeđeno. Iz Operativno-komunikacijonog centra Uprave policije kazali su da se u Podgorici dogodilo 12, a u Baru 3 saobraćajne nezgode. U Danilovgradu, Herceg Novom, Kotoru, Tivtu, Bijelom polju, Pljevljima i na Cetinju evidentirana je po jedna saobraćajna nezgoda. Izdata su 272 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijeto 29 prekršajnih prijava. Policija je oduzela 3 para registarskih tablica.
Iz javne predškolske ustanove Eko Bajka obavještavaju roditelje da je elektronski upis u vrtić počeo u četvrtak 23. maja i trajeće do subote 15. juna. Također pojašnjavaju da se elektronski upisi djece koja prvi put kreću u vrtić, dok će roditelji putem upisnica obnoviti upis za djecu koja su u prethodnih godina pohađala vrtić. Kao i prethodnih godina, tako i ove školske godine, obaveza roditelja jeste u septembru da dostave ljekarsku potvrdu o sposobnosti djeteta da pohađa vrtić. Nadležno ministarstvo informisalo je roditelje da je elektronski upis u vrtiće za školsku 2024-25. godinu počeo 23. maja, završava se 15. juna. Iz javne predškolske ustanove Eko Bajka objašnjavaju da se upis za djecu koja se prvi put upisuju obavlja putem sajta upisi.edu.me, gdje automatski sistem povlači podatke roditelja i djeteta unosom matičnog broja roditelja. Samim tim smatramo da je ovo dosta veliki niz godina unazad. Sad je roditeljima olakšan upis u smislu da je portal dostupan 24 sata dnevno. Roditeljima je isto tako važno da znaju da se upisuju samo deca koja se prvi put upisuju u vrtić. Znači, do sada nisu bila upisana ili su iz nekog razloga prethodne godine ta djeca ispisana. Znači, iz grupa. A svi roditelji koji se već nalaze u vrtiću, oni imaju priliku obnove i potvrde da se nalaze, tako da nema potrebe da koriste elektronski portal. Što znači da roditelji putem upisnica potvrđuju obnovu i za narednu školsku godinu. Upisnice su dostupne ustanovi, odnosno istim će roditelje informisati vaspitači. Tu je možda, pored te upisnice, važnije ugovor, znači koji će se zajedno sa upravom potpisivati i koji će naznačavati u slučaju da ima neke promjene ili ako je potrebno, a naravno svakom roditelju je potrebno da zna na koji žiroračun se uplaćuje ili neka određena pravila koja treba da se poštuju. Zečević napominje da će potpisivanje ugovora najvjerovatnije biti organizovano u avgustu. U septembru obavezna potvrda lekarska, znači da je dijete sposobno da boravi u vrtiću. I onda negde možda i ovim putem, evo sada napominjem da nije kasno, nije rano ni sada da počinju, da idu, jer važi, u toku jedne školske godine važi ta potvrda i da mogu sada i da su u prilici to da izvade. Potvrda se preuzima kod izabranog ljekara u domu zdravlja. Zečević dodaje da će svako dijete koje roditelj upiše u predviđenom roku imati mjesto. Jedino je naravno vremenom problematično kada grupe se popune i kada već vidimo da je negde ono što nam je najvažnije, da boravak djece da je bezbedan, da je grupa zaštićena, da je obezbeđena, e tada možda postavljamo pitanje. Tako da u ovom negde upisnom roku roditelji nema potreba da se brinu. Naravno, sve što važi do 15. juna, svako dijete će biti primljeno, potrudit ćemo se da izađemo, verujemo da ćemo naći kapacitet. I ako ne nađemo, smatramo da sa roditeljima uvek možemo da se dogovorimo i da možemo da nađemo najbolje moguće rješenje za obe strane. Ukoliko roditelj, odnosno staratelj, nije u mogućnosti da izvrši elektronski upis, isti može obaviti u javnoj predškolskoj ustanovi Eko Bajka. Centralna banka Crne Gore, Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija i Fond za inovacije na osnovu potpisanog protokola o saradnji počinju realizaciju nacionalnog projekta uvođenja robotike u osnovne škole u Crnoj Gori. Projekat će obuhvatiti nabavku robota za sve osnovne škole u Crnoj Gori, organizaciju kampova za nastavno osoblje radi sticanja novih znanja o primjeni robota u nastavi, organizaciju liga, odnosno takmičenja za učenike. Cilj projekta je unapređenje obrazovnog procesa kroz primjenu interaktivnih inovativnih metoda učenja sa posebnim akcentom na unapređenje STEM vještine i unapređenje finansijske pismenosti. Učenici gimnazije Tanasije Petović i osnovne škole Ristan Pavlović bili su uspješni na Olimpijadi znanja koja je održana u Podgorici 11. maja. Gimnazijalci su osvojili 3 medalje, jednu srebrnu i 2 bronzane, a osnovci jednu zlatnu. I pored odličnih rezultata pljeveskih učenika i osvojenih bodova za neka od prva 3 mjesta, takmičari nisu dobili nagrade zbog specifičnog načina bodovanja. Rezultate su objavile osnovna škola Ristan Pavlović i gimnazija Tanasije Pejatović. Gimnazijalka Nataša Petrović, učenica 4. razreda, osvojila je 2. nagradu, odnosno 3. mjesto po broju bodova iz biologije. Njena mentorka bila je Tanja Dragašević. Također iz predmeta biologije učenica 1. razreda Nađa Stanić osvojila je 3. nagradu, odnosno 2. mjesto po broju bodova. Njena mentorka bila je profesorica Vesna Kastratović.
Zara Deljković, učenica prvog razreda iz fizike, osvojila je treću nagradu, odnosno prvo mjesto. Njen mentor bio je profesor Ljubisav Borečić. Učenici osnovne škole Ristan Pavlović ostvarili su zapažene rezultate. Najviše takmičara bilo iz hemije, dok je najbolji rezultat i prva nagrada osvojena iz fizike. Učenica osmog razreda Zindović Sanja iz fizike osvojila je četvrto mjesto, a po broju bodova bilo je dovoljno da zajedno sa pet prvorangiranih učenika dijeli prvu nagradu. Sanja će dobiti prvu nagradu koju dijeli se još četiri učenika. Mentor je bio profesor Slobodan Mentović. Učenik devetog razreda Novak Potparan na takmičenju iz hemije osvojio je drugo mjesto, dok su učenice osmog razreda Irina Bošković i Ivona Cupara dijelile treće mjesto. Mentor učenicima bila je profesorica hemije Ana Milović. Učenik devetog razreda Džemal Gađo iz biologije bio je deveti na rang listi, a po broju bodova ušao je u kategoriju za treću nagradu. Međutim, dodijeljene su samo tri druge nagrade, objašnjava iz osnovne škole Ristan Pavlović. Mentor učeniku bila je profesorica Anika Jović. Zbog specifičnog dodjeljivanja nagrada na osnovu broja bodova koje su učenici osvojili iz hemije, ove godine je dodjeljena samo jedna treća nagrada za deveti razred, jedna prva i treća nagrada u osmom razredu. Tako da učenici osnovne škole Ristan Pavlović i pored odličnih rezultata nisu dobili nagrade, objašnjavaju iz pomenute škole. Prije pet dana počele su prijave za petu inženjersku školu nauke i traju do 21. juna. Učešće mogu ostvariti srednjoškolci sa teritorije Balkana. U Pljavljima od 22. do 29. jula promocije nauke i kreativnih industrija u okviru pete inženjerske škole nauke u organizaciji NVO Korak sa naukom. Mladi ljudi su budući kreatori okruženja i svijeta u kom živimo, zato je važno da to shvate na vrijeme i orijentišu se prema onome u čemu su najbolji. I ove godine srednjoškolci sa teritorije Balkana koji imaju afiniteta prema nauci moći će da se druže u okviru inženjerske škole nauke od 22. do 29. jula u organizaciji nevladine organizacije Korak sa naukom. I to je prilika za srednjoškolce svih razreda da se upoznaju sa širokim spektrom trenutno aktuelnih tema u inženjerstvu, počevši od vještačke inteligencije, obnovljivih izvora energije, storage sistema, IoT uređaja, elektrifikacije saobraćaja i raznih drugih tema, gdje će kroz set teorijskih predavanja, praktičnih radionica i ostatku programa koji je planiran za ovu godinu imati priliku da nauče dosta toga novog, da saznaju kako funkcionišu svi ti sistemi i sve te tehnologije o kojima ćemo govoriti i naravno da sklope i određena prijateljstva i poznanstva i prošire tu mrežu kontakata u Pljevi. Škola iz godine u godinu broji sve više prijavljenih kandidata, pa je tako prošle godine pristiglo i do 150 prijava koje su pred Komisiju za odabir kandidata postavile složen i težak zadatak. Prije pet dana objavljen je konkurs za petu inženjersku školu nauke. Prijave su otvorene za srednjoškolce sa teritorije Balkana i traju do 21. juna. Kako pojašnjava iz Korak sa naukom, učešće je potpuno besplatno. Motivisani i inspirisani velikim interesovanjem sa željom da ponovo pomjere granice na jubilarnoj petoj inženjerskoj školi nauke, spremili su za učesnike dosta noviteta i zanimljivosti, a kako dodaju, o svemu će zainteresovani biti informisani putem sajta i društvenih mreža. Sigurni smo da će i ove godine inženjerska škola nauke biti spoj nauke, kreativnih industrija i dobrog druženja u Pljevljima. U organizaciji Muškog pjevačkog društva Ljubišnja održan je treći po redu skup izvornog pjevanja sa tromeđe. Događaj tradicionalno okuplja ljubitelje i izvođače izvornog pjevanja iz Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine. Tako je i ove godine učestvovao veliki broj pjevačkih društava, a prisutna je u bogat sadržaj manifestacije uveo Rajko Palibrk. Poštovani prijatelji, uvažene braće i sestre, dobar vam dan i pomaže vam Bog. Evo, po ovom kišovitom majskom danu upravo počinje treći skup izvornih pjesama tromeđe. Ovaj festival, koji je već evo prešao u tradicionalan, organizuje pjevačko društvo Ljubišnja iz našeg grada, iz Pljevalja, koje je osnovano prije 9 godina. Okupljene pozdravi predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš. Želim da vas pozdravim u ime opštine Pljevlja i svoje lično ime i prvo poželim dobro zdravlje i dobro druženje danas kod ovog svetog hrama. Juče sam bio
prisutan na isto ovako jednom lijepom saboru naše tromeđe, ali bih ja dodao tromeđe pet međa u mjestu Nišići na Romaniji. Nema nikakve razlike između sabora juče u Nišićima i ovoga današnjeg ovde. Mi smo jedan te isti narod i naša braća na Romaniji i mi danas ovde. I mi saborujemo i mi pjevamo. Uvaženi članovi pevačkog društva Ljubišnja, vi ste ponos našeg grada. Vi zapravo razbijate ove međe među jednim narodom koje neko želi da uspostavi. Od opštine Pljevlja imat ćete apsolutnu podršku uvijek. Hvala vam. Kao što tradicija nalaže, treći skup izvornog pjevanja sa tromeđe otvorili su domaćini manifestacije Muško pjevačko društvo Ljubišnja iz našeg grada. NVO Eko Tim poziva zainteresovane kandidate od 14 do 25 godina da se prijave za fly fishing školu koja će se održati na gornjem toku rijeke Ćehotine. Učesnici će naučiti praktične i teorijske vještine fly fishinga od iskusnih instruktora, zatim saznati o važnosti zaštite gornjeg toka rijeke Ćehotine, učiti o ciljevima zaštite prirodnih bogatstava i benefitima zaštićenih područja. Najbolji će dobiti osnovnu opremu za fly fishing. Prijave su otvorene do 7. juna. O detaljima prijave možete saznati na zvaničnoj Facebook stranici NVO Eko Team. Meteorolozi kažu da će sutra biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Mjestimično ima uslova za slabu kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu, češće u popodnevnim satima. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, tokom procesa ponegdje pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 17, najviša dnevna od 17 do 26 stepeni. Za kraj vijesti dana. Mjere naplate poreskog duga daju rezultate. Naplaćeno 1,3 miliona eura, kazao u intervju za TV Vijesti direktor Poreske uprave Sava Laketić. Roditelji da ne brinu, za djecu koje budu upisana u predviđenom upisnom roku, bit će mjesta, objašnjavaju iz javne predškolske ustanove Eko Bajka. Učenici gimnazije i osnovne škole Ristan Pavlović uspješni na olimpijadi znanja. Od 22. do 29. jula promocija nauke i kreativnih industrija u okviru 5. inženjerske škole nauke. Održan treći po redu skup izvornog pjevanja sa tromeđe. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, mjestimično ima uslova za slabu kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. Uvaženi gledalci, pratili ste Pljevaljsku hroniku. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak večeri. Do gledanja.